stoji peškir vezeni. Šehidi, hej, Evlijade, gdje ste vi? U prahu, hej, krah tabana boseni. Ko klanja, hej, na sofama zelenim. Ko klanja, hej, na sofama zelenim. Šehidi, hej, Evlijade, gdje ste vi? Šehidi, hej, mirišivi, gdje ste vi? Kraj sela, hej, dvorci vaši po Bosni. U bašči, hej, pokošeni cvjetovi. U bašči, hej, pokošeni cvjetovi. Šehidi, hej, mirišljivi, gdje ste vi? Šehidi, hej, ptice bijele, gdje ste vi? Kola se, hej, selice ste veseli. Skup zvijezda, hej, u tespihu treptavi. Skup zvijezda, hej, u tespihu treptavi. Šehidi, hej, ptice bijele, gdje ste vi? Šehidi, hej, ptice bijele, gdje ste vi? Sada ćemo poslušati imena 20 šehida i 55 civilnih žrtava rata iz Janije. Poginuli borci: Paravlić Mehmed Alije Sead, pukovnik i nosilac Zlatnog Ljiljana, rođen 1966. a poginuo 1993. Godušević Kasima Suad, kapetan, rođen 1968. a poginuo 1994. Sofić Šabana Samir, poručnik, rođen 1973. a poginuo 1993. Bilalić Čamila Admir, poručnik, rođen 1972. a poginuo 1995. Adanalić Abdullaha Adin, nosilac Zlatnog Ljiljana, rođen 1971. a poginuo 1992. Velagić Pašage Sadik, rođen 1963. a poginuo 1992. Šabanović Halida Nadil, rođen 1960. a poginuo 1993. Jahić Hilmi Samil, rođen 1968.
a poginuo 1994. Ćoralić Ferida Emil, rođen 1974. a poginuo 1995. Dervišević Huseina Esad, rođen 1945. a poginuo 1995. Potoković Mehmeda Hasan, rođen 1964. a poginuo 1995. Salkić Jusufa Fadil, rođen 1952. a poginuo 1995. Rustambegović Mehmeda Efendija Ćerim, rođen 1960. a poginuo 1993. Duraković Mehmeda Mehdi, rođen 1974. a poginuo 1993. Herić Alije Osman, rođen 1948. a poginuo 1993. Gladović Osmana Ševal, rođen 1972. a poginuo 1992. Hodžić Hruste Mehmed, rođen 1966. a poginuo 1993. Krivić Muhidina Sead, rođen 1966. a poginuo 1993. Dervišević Džemala Adin, rođen 1967. a poginuo 1993. Zakomac Mehmeda Muhamed, rođen 1952. a poginuo 1990.